intéressant. On est là, ouais, là ça doit être en plus. Là, c'est trop bien. Rock. Stary w mojej decyzji, 82. Zdać! Zdać! Jestem na gra!
Ajde, ajde, slabi ovi beli vreći i pobedite, nema ništa od uvijek. Ajde. Od tebe nije ga
Pa su Dijegu udario, bre, ne vidiš. Bravo!
Hey! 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 H
Izvaj! Tugao baran, bre, nema! Osaj! Ajde dalje, ajde dalje, okreni se gore, bre! Okay. Veš li nešto uništio? A? Nema ništa novine, bilo nešto uvijem. Da, baš, kao skal. Aha, ja mislim nešto za igrač uzdraviti. To je lepo, super. To je vidio? To je vidio? To je Ajde! Ajde! Ajde!
Šta sviraš bre, majmune bre? Ne, on je sudija, nije li... Daj! Gde ideš dole igrice? Mi nemoj da prolaziš tamo. Vera! Toko 30! Ovo je
Ko? Odmah nazad!
Ajde, ajde! Trump te bio. Ajde, ajde, ajde.
Aj, dalje! Bravo, vuci! Bravo, daj! Ajde! Yeah.
Dragi prijatelji fudbalskog kluba Timočanin, u povodu 100 godina obeležavanja postojanja
fudbalskog kluba Timočanin. Danas imamo zadovoljstvo da otkrijemo mural našem dugogodišnjem, a sada pokojnom, Šantoru. Ispred kluba čast da otkriju mural imaju gospodin Slobodan Đokić, između ostalog i trener Šandoru Vukadinoviću, a tu je i kapiten ekipe Jelenković, koji će zajedno sa Slobodanom Đokićem da otkrije mural. Hvala vam što ste ovako došli da prisustvujete ovako značajnom činu i trenutku. Bravo. Eto. Bravo, Leksi. Bravo, Leksi. Poštovani ljubitelji fudbala, sve prolazi, vidite, to je zakon bića. Menjaju se doba, događaj, ljudi. Ali postoji sjećanje koje o prošlosti priča, doziva je često i za njome žudi. Ovo je upravo trenutak da svoja sjećanja vratimo u prošlost, u vreme kad je dres fudbalskog kluba Timočanin nosio legendarni fudbaler Milutin Vukadinović Šandor. O kvalitetima njegovim, o kratkoj biografiji, reći nam njegov suigrač Lilić. Evo, odlučili smo se za Šandora, za mural, da ima svoj mural na stadionu, zato što smatramo da je jedan od najboljih igrača ovog kluba. Bio je član Partizana u onoj generaciji koja je 66. godine igrala finale Lige šampiona sa Realom u Madridu. Kasnije je bio član Radničkog Niš u prvoj ligi, u Boru je bio isto u ekipi kada je bila u drugoj, kasnije u prvoj ligi, onda kasnije u Timoku i na kraju se vratio u svoj matični klub sa kim je izborio ulazak u Srpsku ligu, to je tada bio treći rang u bivšoj Jugoslaviji. I zato smo i odlučili da on dobije svoj mural, da se sećaju sve generacije kasnije. Eto, toliko. Rešavamo otvoren mural. Eto sam. Hajde, krale! Samo još jedna kopa i njih Daj.
Thank you.
To je dobro. Ajde, ajde, ajde! Eto ga! Go! Go! Ovo je preko, ovo je bilo na žuška slavka. Ovo je bilo prvo vlasti sve vrata. Thank you.
Tako je, majstore! Bravo, bravo! Vele! Pa daj mu crveni, bre! Kung fu, ve, ma to na terenu iz vode. Ovo je Popaj. Thank you.
Pa 40 metara. Ne, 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 ne
Vidio sam da ste borili za izbilo. Da si ovo uvjerovio, čoveče, Mili, sedi. Ajde što ste uvjerovili, uvjerovili su ovo. Ne, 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 Tako, tu, bravo, bravo! Neko, neko! Bravo, ajture! Ajde, Vlado! Ušlo je to. Možda je da stoje. Upravo. Ja sam stoje.
ajde krte to i pusti. Zovi Janko, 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 Ja sam cijelo... Da! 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 Da
Ajde,
Marko. Петр шут. Ко. Kome bre, kome? Bravo, Kiki, ajde još! Cirkus, da ste ure, zaista. A, fora kraja. Dobro, on fora. Nisam ovo fora. Ne treba skupi lopte. Vera, daj malo loptu se zezu, nemoj se izobiti. Neki crveni. Pogledajte se malo tu, pokažem ti. Da si igrao ili treba, ja sam gledao. Ko je dao sam? Ne, ne. Možno je dalje. Uži crveni. Ajde, dodajte se. Jebe te usta da te jebe. Ovo ti je. Pa šta dižeš u gledu? Ula, vaj, ula je! Njihov trener, o? Ne, ne, ne. Našao si na kog, na kapiju. Dođu, alo. Na kapiju, bre!
Dobivamo! A višaraj ga, bre! Na ovo bi šta? Dobivamo! Da prkamo lođu. Pa mi još da tu sad ćemo... Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo! Došao vlada! Došao vlada! Ovo je ništa ne zna. Sve ovo je radim. Jebem. Uvijem mi mogu kod ono. Pa gdje ovo da ne znamo? Ajde, hvala ovo. Ajde, hvala ovo. Kakve mi kjena ovo? Ajmo, redba! Čekaj me što je šutno u gole. Udala, sam te igrači. Sa radi. Deci govori. Deci govori. Ajmo. Ne treba ni izgubiti. Gledaj ruke, bre, gledaj! Zavuči!
Zaprati ga! I sad on štiti tri fura. Još pet minuta, idemo. Spravi se. Ej, alo. Sigur budete mirni. Sad se završava utakmica, idemo. Ajde. Ne vidite tamo, sad se tu. Sad završava. Samo za minutu završava. Ono je naša komšinica. Uje, on će valjda. Šut, mi se lopta da će valjda ovo. Šta tako je šut, to je Jako se lopio. U rezultative prođe sa to sam. Pa dobro da vam vrate malo jebamo mater. I piste dušu u nas valjda. Treba malo. Ti dišeš, ti dišeš. Niko još od lopta nije umro, kako ja znam. Ovo je miška si. Pa zna ga već. Ciclisto! Ajde!